Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. U Minhenu je jutros potpisano pismo o namerama za obnovu železničkog saobraćaja između Beograda i Prištine u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića, specijalnog izaslanika predsednika SAD-a Richarda Grenela i predsednika kosovskih privremenih institucija Hašima Tačija. Ovo što je potpisano značajno je zbog slobode kretanja, protoka robe, kapitala, usluga i ljudi. Srećan sam što vidim danas napredak i mnogo hvala Trumpu i Grenelu u ime Srbije, jer svi osjećamo da ćemo od ovoga imati bolju budućnost i da ćemo osigurati mir za naredne decenije, rekao je po potpisivanju dokumenta Vučić. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneli su krivične prijave nadležnom tužilaštvu protiv sedmorice maloletnika i jednog 18-godišnjaka zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili 9 krivičnih dela neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila. Sumnje se da su oni tokom decembra 2019. godine i januara ove godine na teritoriji opštine Stara Pazova neovlašćeno ulazili u putničke automobile i jedno teretno vozilo i odvozili ih na teritorije susednih opština. Sva vozila su pronađena i vraćena na vlasnicima. Dan državnosti Republike Srbije državni je praznik koji se praznuje 15. i 16. februara, ustanovljen je u spomen na dan kada je podignut prvi srpski ustanak, kao i dan kada je potvrđen Sretenski ustav. Ovaj datum smatra se najbitnijim u političkom, kulturnom i istorijskom kalendaru Srbije. Proslavlja se i kao dan ustavnosti, a aktivno je počeo da se obeležava od 2002. godine. S tim u vezi, u ponedeljak 17. februara u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi u Starim Banovcima organizovano će biti dežurstvo u vremenu od 8 do 14. sati. Na odeljenju pedijatrije u Staroj Pazovi lekari će dežurati takođe od 8 do 14 časova. Apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine, tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi sa pojačanim ekipama za vreme praznika Dana državnosti. Autobusi će u subotu, nedelju i ponedeljak saobraćati po redu vožnje za nedelju. Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća u ponedeljak zbog državnog praznika neće odnositi smeće po ustaljenom rasporedu, ali će radnici prazniti polupodzemne i male kontejnere u celoj opštini. Pošta neće raditi u ponedeljak, kao ni ekspoziture brojnih banaka u Staroj Pazovi. Uloga Centra za socijalni rad u primjeni zakona o sprečavanju nasilja u porodici naziv je stručnog skupa koji se održava u Klubu za odrasle i starije lica u Staroj Pazovi danas i sutra, 14. i 15. februara. Stručni radnici iz Sremskih centara za socijalni rad govore o definisanju i prepoznavanju nasilja u porodici, oblicima nasilja i faktorima koji utiču na pojavu i održavanje ovog oblika nasilja, mestu i ulozi centara za socijalni rad u zaštiti žrtava nasilja, normativnim aktima koja uređuju rad centara u odnosu na zaštitu žrtve, dok će drugog dana skupa biti reči o stručnom postupku u odnosu na žrtve nasilja u porodici i partnerskim odnosima, proceni, planiranju i ponovnom pregledu u odnosu na korisničku grupu žrtve nasilja. Domaćin stručnog skupa je Staropazovački centar za socijalni rad. Prvi asertivni trening od ukupno 4 održan je u prostorijama Staropazovačkog centra za socijalni rad. Trening se sprovodi u okviru projekta Umem ja, umeš ti, a realizuje ga Udruženje građana svi zajedno u Staroj Pazovi u saradnji sa lokalnim centrom za socijalni rad. Cilj projekta je promocija nenasilne komunikacije i asertivnosti kod mladih, ističu nadležni. Sinoć je održana redovna sednica Skupštine Saveza amatera opštine Stara Pazova. Predstavnici 22 članice usvojili su izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem za 2019. plan rada sa finansijskim planom za 2020. godinu i kalendar takmičenja za ovu godinu. Prošle godine je plan rada ostvaren u najvećoj meri prema finansijskim mogućnostima, tako da je i ove urađen na osnovu planiranog u budžetu, a to je 5,5 miliona dinara za amaterizam, od toga 2,5 miliona za smotre i manifestacije i 3,5 miliona dinara za posticaj amaterizma. Već 13. marta počinje takmičarski ciklus opštinskom smotrom recitatora. Na 47. evropskom šampionatu u karateu za kadete juniore i mlađe seniore, koji je održan početkom februara, novopazovčanka Anđelka Šavija sudila je borbu za medalju. Šavija je sudila veliki broj mečeva, u Pazovu se vratila sa najvišom evropskom licencom. Krajem prošle godine Šavija je primila i pokrajinsko priznanje Spartak u kategoriji sportske sudije, a početkom ove godine njen sudijski rad nagradila je i opština Stara Pazova, koja je prepoznatljiva kao lokalna samouprava koja je podržava i ulaže u sport. U martu Anđelku očekuje suđenje u okviru Balkanskog prvenstva u karateu za seniore, koje će biti održano u Beogradu, a tu su i brojna nacionalna i međunarodna takmičenja kao i pripreme za nove karate licence.
Sutra oblačno sa kišom, posle podne prestanak padavina, vetar slab i umeren, u Staroj Pazovi minimalna jutarnja temperatura oko 4 stepena, maksimalna dnevna 11 stepeni, sa srčanim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima savetuje se opreznost usled očekivanog uticaja biometeorološke situacije, moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima, nervoza i glavobolja. Preporučuje se dodatan oprez učesnicima u saobraćaju. Hvala na pažnji, pratili ste vesti, budite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno.